Potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima otvorili su uređeni lokalitet i turističko-pešačku stazu na Pazarištu koja vodi do utvrđenja Gradina. Novi Pazar ima tu sreću da ima spomenike kulture koji se nalaze na listi UNESCO-ve kulturne baštine. Naš zadatak je da domaćim i stranim turistima približimo sve turističke znamenitosti Novog Pazara. Uveren sam da sa dosadašnjih 20.000 broj turista u naredne dve godine možemo povećati na 50.000. Za pet godina taj broj može dostići i 100.000 turista godišnje u Novom Pazaru, rekao je Ljajić nakon obilaska lokaliteta Gradina. Uređenje turističko-pješačke staze koja vodi od Pazarišta do srednjevekovnog utvrđenja Gradina finansiralo je Ljajićevo ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija sa oko 12 miliona dinara. Tim parama uređene su staze koje prolaze kroz netaknuti dio prirode u dužini od 950 i 350 metara. Duž staza postavljeni su putokazi, rukohvati, zaštitna ograda, informativne table sa podacima o lokalitetu, 7 platformi za odmor sa klupama, stočićima i kantama za otpatke. Do Gradine se stiže i dobro uređenim putem preko Sebečeva. Prema riječima potpredsjednika vlade i ministra trgovine, turizma i telekomunikacija Rasima Ljajića, Gradina kao jedno od najstarijih utvrđenja u zemlji može vrlo brzo postati velika turistička atrakcija ovog grada. Ovo je također i deo takozvane kulturne rute Transromanika, gdje sve veći broj turista iz čitavog svijeta posjećuje kulturno-istorijske spomenike koji se nalaze na ovoj ruti. Do sada je ovo bilo jedan bio arheološki lokalitet koji nije bio poznat čak ni stanovnicima i građanima Novog Pazara. Mi na ovaj način pokušavamo da ovo živimo kao svojevrsnu turističku atrakciju. Novi Pazar ima tu sreću da ima spomenike kulture koji se nalaze na UNESCO-voj listi svjetske kulturne baštine. Ono što će biti naš posao jeste da ovo približimo turistima i zemlje i inostranstva. Ovu destinaciju učinimo dostupnim i ovaj projekat čija je vrednost oko 12 miliona dinara koje je finansiralo Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacija upravo ima za cilj da ovu destinaciju učini dostupnom sa izgradnjom i pešačkih staza i rekonstrukcijom postojećeg seoskog puta. Do sada je bilo skoro nemoguće doći do ove destinacije. Sa ovim radovima ne samo da je taj put sada i bezbedan i siguran, već će predstavljati i svojevrstan izazov za one mlađe koji vole da šetaju. Imamo dve nove pešačke staze koje su izgrađene od Pazarišta pa do ovog utvrđenja. U svakom slučaju, Novi Pazar ima najveći broj kulturno-istorijskih spomenika na tako malom prostoru, istovremeno veliki broj turističkih proizvoda koji nikada manje nisu bili valorizovani. I cilj i grada i vlade će biti da u narednom periodu Pazar pozicioniramo kao važnu turističku destinaciju. Pazar je 90. godina bio dolina džinsa, bio je trgovački centar, sada doživljava bum u građevinskoj industriji, a ono što u perspektivi može da se razvija, to je turizam sa svojim turističkim potencijalima. Imamo nekoliko preduslova koji Pazar odvajaju od drugih turističkih destinacija u cijeloj Srbiji. Pre svega to je različitost, jer ne postoji ni jedno drugo mesto u čitavom regionu sa tolikim različitostima koje postoje. A suština razvoja turizma jeste da pravite tu industriju doživljaja, da imate raznovrsnu turističku ponudu, a to je nešto što Pazar posjeduje. S druge strane, Pazar je neotkrivena turistička destinacija i sve veći broj turista širom svijeta upravo žele da otkriju te nove destinacije i mi u tom pogledu imamo svojevrsnu šansu. Treće, blizina Kopaonika je također velika prednost i mi ćemo nastojati da tokom zimske sezone deo tih turista dolazi i u Pazar, a tokom letnjih mjeseci da turiste koji prolaze kroz Novi Pazar prema moru također zadržimo ovdje sa tom raznovrsnom ponudom. I na kraju krajeva otvaranje aerodroma u Lađevcima koje se očekuje krajem juna mjeseca će opet predstavljati još jednu priliku da privučemo što veći broj turista. Razgovaramo sa turističkim agencijama iz Turske koji će čarter letovima dovoditi turiste iz Turske ovdje u Novi Pazar.
Ja sam siguran da mi za dve godine možemo da povećamo broj turista sa sadašnjih 20.000 na 50.000, a za pet godina da povećamo do 100.000 turista. Da bi se to postiglo, moramo puno više da ulažemo na promociji. Malo ko zna za sve ove potencijale, čak, kao što sam rekao, i najveći broj građana Novog Pazara nisu ni znali da postoji ova tvrđava, da ne govorimo za neko šire okruženje. Prema tome, jedan organizovani, sistemski nastup na sajmovima putem online kampanje, mi ovu destinacije moramo učiniti dostupnim velikom broju turista, ne samo iz Srbije, već i čitavog sveta. Ministarstvo na čijem je čelu Ljajić ulaže napore kako bi Novom Pazaru zasluženo pripala titula jedne od najpoželjnijih tačaka na turističkoj mapi. Razvoj turizma ovog kraja prepoznali su i hotelijeri koji konstantno povećavaju smještajne kapacitete, ali prije svih Ljajićevo ministarstvo koje je izdvojilo sredstva za obnovu i kule motrilje u gradskom parku i drugih objekata iz islamske i pravoslavne arhitekture. Prema Ljajićevim riječima, najveće benefite od skorog otvaranja aerodroma Lađevci u blizini Kraljeva imaće upravo Novi Pazar, koji će u narednom periodu bilježiti enorman rast broja turista, posebno onih iz Republike Turske. Što se tiče hotela, mi tu imamo mogućnosti da turistička privreda konkuriše za vrlo povoljne kredite. Ti krediti se odnose ti krediti su povoljni zato što je kamatna stopa svega 1%, rok otplate 7 godina, grejs period 2 godine i plus što Pazar spada u ti 27 opština, gradova, gde možete da konkurišete za takođe poticaje za izgradnju hotela, dobijate 20% od uloženih sredstava za izgradnju hotela u onim mjestima gde postoje banja. U Pazaru postoje, dakle, dve banje, prema tome, i to je još jedna mogućnost za pomoć turističkoj privredi. S druge strane, mi smo već zajedno sa regionalnom turističkom organizacijom u fazi realizacije projekta revitalizacije kule motrilje u gradskom parku, jednom od simbola grada. Turska tika će raditi na rehabilitaciji i rekonstrukciji hamama u Pazaru. Također pomažemo i finansijski ministarstvo Manastir Sopoćani za izgradnju okolnih pomoćnih sanitarnih prostorija kako bi turistima zapravo približili i omogućili boravak i u tom cijelom kompleksu. I s druge strane, radit ćemo takođe na drugim lokalitetima koji predstavljaju važan turistički resurs i islamske i hrišćanske civilizacije. Najveći potencijal Novog Pazara jeste turizam, istakao je prvi čovjek Novog Pazara Nihad Biševac. Grad će zajedno sa nadležnim ministarstvima još napornije raditi na očuvanju i promociji kulturno-historijskih spomenika, ali i svih turističkih atrakcija i potencijala Novog Pazara. Danas smo zvanično sa potpredsjednikom vlade i ministrom trgovine, turizma i telekomunikacije Rasimom Ljajićem otvorili pešačku stazu koja je od pazarišta do ovog utvrđenja Gradina. Ovo je srednjovekovno utvrđenje koje pripada kompleksu RAS, a znamo da je kompleks RAS koji obuhvata trgovište i kulturno-istorijske spomenike pod zaštitom UNESCO, tako da pre svega na zadovoljstvo turista i oni ljudi koji su ljubitelji kulturno-istorijskih spomenika, i ova tvrđava će biti dostupna. Grad Novi Pazar zajedno sa resornim ministarstvima će raditi i u narednom periodu na očuvanju zaštiti kulturno-istorijskih spomenika, pre svega u zaštiti jer je ovo ogroman potencijal. Da kažemo da je Novi Pazar grad koji ima sigurno najviše kulturno-istorijskih spomenika koji su pod zaštitom UNESCO u našoj zemlji, a za to smo dobili priznanje od Evropske komisije prošle godine nagradu Eden kao izuzetna turistička destinacija Evrope u Srbiji. To je sve dalo potencijal za razvoj turizma, tako da su naši to privrednici prepoznali i zadnje dve godine izgrađeno je 6 hotela, tako da su znatno povećani smeštajni kapaciteti. I sigurno da je razvoj turizma jedan veliki potencijal koji vidi šansu grad Novi Pazar za dalji razvoj našeg grada. Jer iz godine u godinu sve je više kako domaći, tako i inostrani turista. Najavljeno je da će duž staza tokom maja biti postavljeno i osvjetljenje koje će u velikoj mjeri doprinijeti ambientalnoj cjelini na tom važnom turističkom lokalitetu nadomak Novog Pazara.